Na Jahorini je jutros počeo sastanak nadležnih za poljoprivredu i ruralni razvoj jugoistočne Evrope. Više o tome izvještava Tatjana Rokvić. Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine i stalna radna grupa za ruralni regionalni razvoj. Danas održava 17. sastanak ministara poljoprivrede iz regije ovdje na Jahorini. Razgovarat će se o svim aktualnim temama vezano za poljoprivredu i ruralni razvoj. Dakle, kako unaprijediti odnose, kako usaglasiti stavove sa Evropskom unijom. Dotaći će se i pitanja, naravno, koliko politika može pomoći u razvoju poljoprivrede, naročito kada se govori o zelenoj agendi, ali i o berlinskom procesu. Predlažem da u nastavku poslušamo izjave o detaljima. Mi u Bosni i Hercegovini procjenjujemo da poljoprivreda može biti top sektor. Cijenimo sve napore koje čine entitetske strukture, entitetska ministarstva i vlade, kako bismo unaprijedili poljoprivrednu proizvodnju. Ministarstvo spoljne trgovine ima koordinirajuću ulogu i ono što je značajno i važno jeste da svim politikama želimo da obezbijedimo potpuni poljoprivredni suverenitet. Sama zelena agenda koja je promovisana 2020. i deklaracija u Sofiji koju su potpisali naši lideri, ona ima pet stubova, pilara, takozvane te saradnje. Četvrti je u poljoprivredi. Ima tu neki se preklapaju, znači imamo od cirkularne ekonomije do biodiverziteta, poljoprivrede, transporta, energetike, tako da, kažem vam, naš rad u ovom kontekstu je fokusiran pre svega na poljoprivredu i akcije definisane u akcionom planu koji je utvrđen i donesen 2021. godine. I evo, ja ću još samo kratko na kraju dodati da Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine ovaj mjesec zapravo počinje da predsjedava Skupštinom stalne radne grupe za regionalni i ruralni razvoj. Tatjana Rokvić, BHT1, Jahorina.